U današnjem video radu analiziram kako se pokazao ruski balistički raketni sistem Iskander u borbenoj upotrebi. Naime, tokom specijalne operacije ruska vojska uveliko koristi operativno-taktičke raketne sisteme Iskander. Ovi raketni sistemi taktičke namene se koriste za uništavanje različitih ciljeva kako u blizini linije fronta, tako i za protivničkih linija, a dokazano visoki borbeni kvalitet ovog raketnog sistema su posledica niza unapređenih taktičko-tehničkih karakteristika. Složeni borbeni sistem Iskander i njegove posade učestvuju u specijalnoj operaciji od njenog samog početka, od pre nepune 3 godine, i do danas je pokazao sve svoje prednosti u odnosu na svog prethodnika, balističkog raketnog sistema kratkog dometa .U. Balističke i krstareće rakete sistema Iskander postale su jedno od sredstava prvog udara na protivničke vojne ciljeve ujutru 24. februara 2022. godine. Prema različitim izvorima, desetine samohodnih lansera su bile uključene u lansiranje raketa Iskander. Ukupno su lansirali do 100 projektila i pogodili odgovarajući broj ciljeva. Samo nekoliko dana kasnije pojavili su se novi izveštaji o sličnim masovnim udarima. Kasnije su lansiranja raketa Iskander postala javnosti poznata i redovna pojava. Izveštaji u upotrebi ovog raketnog sistema se i dalje stalno objavljuju u javnosti, odnosno rakete se koriste svakodnevno ili sa minimalnim prekidima. Izvode se pojedinačna lansiranja na određene ciljeve, kao i masovni napadi. U zavisnosti od postavljenih zadataka, taktički raketni sistemi Iskander deluju u blizini linije fronta ili u pozadini na zadatoj udaljenosti od prvih linija. Dobivši naređenje i podatke o cilju, posada ovog raketnog sistema polazi na utvrđene vatrene položaje, odakle lansira do 2 rakete iz borbenog kompleta na lanseru i odmah odlazi na bezbedno mesto, odnosno primenjuju taktiku pucaj i beži. Ovaj način borbenog rada obezbeđuje potreban nivo efikasnosti, brzine i sigurnosti za posadu, odnosno borbene žilavosti. S obzirom na intenzitet njihove upotrebe, može se pretpostaviti da su ruske raketne i artiljerijske jedinice do sada potrošile najmanje nekoliko hiljada krstarećih i balističkih raketa tipa Iskander. Odgovarajući broj ciljeva je pogođen u njihovoj dosadašnjoj upotrebi, a skoro sve rakete se uspešno probijaju do svojih ciljeva jer imaju mogućnost manevra u letu. Samo pojedine rakete iz tehničkih razloga ne pogode zadati cilj ili ih protivnik presreće. Međutim, nedostatak boljih rezultata u obaranju ovih raketa ne sprečava protivničku odbranu da objavljaju u javnosti kako je većina raketa tipa Iskander oborena. Tokom borbene upotrebe, raketni sistem Iskander je potvrdio svoje projektovane taktičko-tehničke karakteristike i pokazao svoj pun potencijal, a pritom je akumulirano i mnogo pozitivnih borbenih iskustava. Očigledno je da će se borbena upotreba ovih raketnih sistema i njihovih posada nastaviti i u buduće. Zavisno od situacije na frontu, oni će morati da izvrše nove udare, pojedinačne i masovne, na različite ciljeve na taktičkoj i operativnoj dubini protivnika. U suštini, raketni sistem Iskander neće stati do završetka specijalne vojne operacije ruske vojske. Ministarstvo odbrane Rusije redovno izveštava o upotrebi taktičkog raketnog sistema Iskander i uništavanju različitih ciljeva. Često se objavljuju snimci kontrole pogodaka ciljeva snimljeni izviđačkim bespilotnim letelicama u realnom vremenu. Osim toga, slični videomaterijali se distribuiraju i nezvaničnim kanalima.
Svi ovi podaci omogućavaju da se tačno definiše kako, za koje svrhe i sa kakvim rezultatima se koriste rakete sistema Iskander. Iskander raketni sistem uključuje dve vrste projektila. U zavisnosti od karakteristika izabranog cilja koristi se balistička raketa ili krstareća raketa. Oba tipa raketa imaju domet leta do 500 km, ali se razlikuju po putanji i drugim karakteristikama njihove primjene, a nose sličnu bojevu glavu. Lansiranje ovih raketa se redovno izvode protiv koncentracije ljudstva i opreme na otvorenim površinama ili pod okriljem prirodne kamuflaže. U zavisnosti od vrste cilja, za ovu namenu koriste se rakete oba tipa sa visokoeksplozivnom fragmentacionom ili kasetnom bojevom glavom. Sa masom bojeve glave od 480 kg i visokom preciznošću navođenja rakete obezbeđen je maksimalni učinak na cilju. Monoblok visokoeksplozivna fragmentaciona bojeva glava se takođe pokazala kao efikasno sredstvo za pogađanje ciljeva unutar zgrada i drugih građevinskih struktura i zaklona. Više puta je demonstrirano uništavanje protivničke žive sile na različitim lokacijama, koncentracijama vojnih efektiva itd. Iskanderi daju izvestan doprinos uništavanju i energetskih i vojno-industrijskih objekata. Od posebnog značaja u ovom kontekstu je upotreba rakete Iskander protiv skladišta raketa, artiljerije i drugog naoružanja. Iskander rakete ne samo da uništavaju samu građevinsku strukturu skladišta, već i u odsustvu direktnog pogotka cilja izazivaju detonaciju rezervi vojnog materijala uskladištenog u njemu. U ovom slučaju sekundarne eksplozije postaju dodatni faktor razaranja. Protivnički radari i protivvazduhoplovni sistemi takođe mogu biti podjednako žilav cilj. Takvi sistemi su u stanju da primete pretnju iz vazduha u vidu nadolazeće rakete i da odgovore na nju. Ipak, ruske balističke rakete redovno probijaju protivničku protivvazduhoplovnu odbranu i pogađaju navedene sisteme koji pokušavaju da ih obore. U nekim slučajima radi se o uništavanju mobilnih složenih borbenih sistema koji su imali mogućnost da se sklone od pogotka rakete, ali to ne uspevaju da učine dovoljno brzinom manevra. Generalno gledajući, raketni sistem Iskander sa različitim tipovima raketa je pokazao visoke borbene kvalitete. Odlikuje se relativnom lakoćom rada i visokim taktičko-tehničkim karakteristikama. Istovremeno, ruska vojna industrija zadržava visoku stopu proizvodnje ovih raketa, zbog čega efektivi protivraketne odbrane mogu uticati na protivnika u skladu sa trenutnim zahtevima. Trenutni uspesi Iskandera u realnim borbenim uslovima direktno su povezani sa nekoliko glavnih faktora. Generalno govoreći, radi se o uspešnom projektovanju čitavog sistema i njegovih pojedinačnih delova, efikasnih raketa itd. Pored toga, od velike je važnosti visok nivo pripreme balističkog proračuna leta rakete. Neke od prednosti Iskandera bile su poznate i ranije, skoro od vremena njegove prve demonstracije, dok su ostale njegove važne taktičko-tehničke karakteristike postale poznate javnosti tek tokom specijalne operacije. Balistički raketni sistem Iskander M je mobilni sistem i ova činjenica mu daje prednost na bojištu jer ima izuzetnu borbenu žilavost. Sva njegova oprema je smeštena na posebnoj kamionskoj šasiji i može se lako transportovati po putu i po terenu. Time je osigurana visoka pokretljivost, a ceo sistem može brzo doći ili napustiti zadati vatreni položaj, ući u zaklon ili otići na mesto ponovnog punjenja borbenim kompletom.
Sve ove procedure i punjenje i ponovno dejstvo zahtevaju minimalno vreme. Lanser raketnog sistema Iskander ima visoke performanse i povećan kapacitet nosivosti, zahvaljujući čemu može da nosi dve rakete odjednom, za razliku od drugih ruskih balističkih raketnih sistema kratkog dometa i strane proizvodnje. Ovo povećava vatrenu moć i omogućava da se izvrše dva lansiranja raketa sa minimalnim međuintervalom, uključujući tu i za različite namene. Raketni sistem Iskander sadrži dva tipa raketa. Kvazi-balističku raketu tipa 9M723 Iskander M i ona se uveliko široko koristi na bojnom polju, a takođe više puta zabeležena upotreba krstareće rakete 9M728 sistema Iskander K. Prema poznatim podacima, oba tipa raketa imaju domet do 500 km i nose bojeve glave mase do 400 kg, dok se njihovo navođenje vrši pomoću inercijalne i satelitske navigacije. Raketa tipa 9M723 je balistička raketa sa svim svojim karakterističnim taktičko-tehničkim karakteristikama. Njen let do maksimalnog dometa traje samo nekoliko minuta, a na silaznom delu putanja raketa ubrzava do hipersoničnih brzina. Sve ovo umanjuje vreme na raspolaganju protivniku i smanjuje verovatnoću njegove uspešne reakcije na nadolazeću raketu. Istovremeno, tokom celog leta raketa 9M723 izvodi manevre, što otežava njeno presretanje od strane protivnika. Krstareća raketa 9M728 leti podzvučnom brzinom, što povećava trajanje njenog leta. Istovremeno, sposobna je da leti na minimalnoj visini i da pritom prati konfiguraciju terena. To otežava njeno blagovremeno otkrivanje i presretanje od strane protivnika. Nakon početka specijalne operacije postalo je poznato da kvazi-balistička raketa Iskander M ima sposobnosti prodora kroz protivničku odbranu. Prema različitim izvorima opremljena je sistemom za ometanje protivraketa i sličnim uređajima, kao i da ispušta lažne mete. Upotreba sredstava za ometanje protivničkih presretača u velikoj meri otežava otkrivanje, praćenje i uništavanje pravog projektila. Verovatno je da krstareća raketa 9M728 takođe ima sistem koji olakšava prodor rakete u protivničkom vazdušnom prostoru, ali njen sastav i funkcije su nepoznati. Efikasnost raketnog sistema Iskander M je određena ne samo sopstvenim sistemima, već i pomoćnim sredstvima. Tako se bespilotne letelice različitih tipova sada aktivno koriste za izviđanje ciljeva i određivanje njihovih koordinata. Informacije o ciljevima se prenose u sistem preko sistema taktičkog upravljanja. Nakon udara rakete Iskander, obavešteni oficir u komandnoj stanici bespilotnih letelica može da prati rezultate udara i da ako je potrebno izvrši njihovu korekturu. Pored toga, videomaterijali sa bespilotnih letelica se često objavljuju na zvaničnim izvorima Ministarstva odbrane Rusije ili se pojavljuju u drugim izvorima. Glavne borbene sposobnosti Iskander raketnog sistema sa svim standardnim projektilima i pomoćnom opremom su više puta demonstrirane tokom raznih vojnih vežbi. Od 24. februara 2022. godine ovi raketni sistemi kratkog dometa učestvuju u stvarnim borbenim dejstvima i u potpunosti potvrđuju očekivanja, a pokazuju i do sada njegove nepoznate sposobnosti. Uz pomoć Iskandera, ruske jedinice uspešno pogađaju različite protivničke ciljeve na značajnoj dubini fronta, što omogućava ruskoj vojsci da onemogući protivničku logistiku u snabdevanju njegovih jedinica na prvoj liniji
i time značajno utiče na njihovu borbenu spremnost. Tokom poslednje nepune 3 godine, Iskander-M se pokazao kao uspešno i efikasno sredstvo za borbu protiv raznih ciljeva, od ljudstva do infrastrukture. Istovremeno se demonstrira sposobnost probijanja protivničke protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane i rešavanja čak i vrlo zahtevnih zadataka vatrene podrške. Sve u svemu očigledno je da će ovi efikasni raketni sistemi ostati u upotrebi i da će nastaviti da doprinese budućem napredovanju ruske vojske. Osim toga, može se očekivati da će se borbeno iskustvo koje se trenutno stiče koristiti u daljoj modernizaciji postojeće verzije Iskandera radi daljeg povećanja njegove efikasnosti. Iako su mediji spekulisali da je pre par godina Srbiji prodat ovaj balistički raketni sistem, to su ipak bile dezinformacije, pa je prava šteta što ipak nismo završili svoj raketni sistem kratkog dometa u vidu modularnog samohodnog raketnog sistema Šumadija.